Crveni krst je proteklih 6 mjeseci bio nosilac projekta Gradimo zajedno, čija je tema bila nasilje u porodici. U ovom periodu rađene su radionice u osnovnoj školi Vukarađić u Adaševcima, u gimnaziji Sava Šumanović i u 2 prihvatna centra u kojima se nalaze migranti. Povodom toga napravljena je izložba radova nastalih na aktivnostima. Večeras smo se okupili evo da na jedan slikovit način prikažemo sve ono što smo radili u toku 6 mjeseci, kao i predstavu Neću da ćutim, koja je realizovana u saradnji sa našim pozorištem, koja je pokazala koji oblici nasilja mogu da postoje. Radionice koje su održane u toku projekta su radionice sa decom i omladinom, kao i radionice koje su održane u prihvatnim centrima Adaševci i Principovac. I realizator radionice su bili predstavnici Crvenog krsta, Centra za socijalni rad, kao i Doma zdravlja Šid. I zahvaljujem se ovog puta na podršci Komesarijatu za izbjeglice i migracije Republike Srbije, koji su omogućili evo, da uspješno realizujemo ovaj projekat i da prisustvujemo u jednoj lepoj izložbi, da vidimo sve ono što smo uradili proteklih 6 mjeseci. Partneri ovog projekta bili su lokalna samouprava, Komesarijat za izbjeglice, Centar za socijalni rad, SOS Dečije selo, Dom zdravlja i amatersko pozorište Branislav Nušić, koje je po temi projekta napravilo predstavu Neću da ćutim, u kojoj se radi o nasilju u porodici. Mi smo u saradnji sa Crvenim krstom iz naše opštine uradili ovu predstavu koja je edukativna i koja se bavi jednom socijalnom temom, a to je nasilje nad ženama, neki potpuno drugačiji oblik nasilja kad žena ćuti, odnosno kad nije u prilici da to kaže, pokaže, a kad ima neke prepreke u životu, kad je ona već kao takva koja kao ćuti, osuđena i proglašena sama da je žrtva, a i čak i da je kriva zato što je ona ujedno postala i žrtva. Ovo je vrsta angažovanog teatra, jedna vrsta koreodrame gde ima jako malo teksta, više pokreta i stanja i emocije, tako da je to bilo dosta zanimljivo raditi. Sve naravno u okviru te borbe protiv nasilja nad ženama, gdje se svi u stvari uključuju. E sad, koliko mi uspevamo o tome, ne znam, vidjet ćemo. Na samom otvaranju izložbe, članovi Crvenog krsta održali su i jedno interaktivno predavanje upravo o ovoj temi.